U susretima play-offa liderke na tabeli Super lige igračice Spartaka u nedelju gostuju beogradskoj ekipi Sloga Radnički, dok će u Nišu biti odigran duel između domaćeg Mašinca i Crvene zvezde. Takođe u nedelju, ali u drugom kolu play-outa u Beogradu će snage odmeriti fudbalerke domaćeg Obilića i Kruševačkog Napretka, dok će Vojvodina gostovati u Požarevcu. Podsetimo, Vojvodina je u prošlom kolu savladala ekipu Obilića sa 4-1 i trenutno je sa 15 bodova prva na tabeli play-out Super lige Srbije za žene.